ljudi koji se ne vide i ne čuju. Budući snajperisti specijalne brigade Vojske Srbije. Oni koji se nalaze sa pogrešne strane optičkog nišana, uglavnom ih kasno vide ili čuju. Međutim, ovi ljudi koje jedva vidite ili čujete se nisu takvi rodili. Prvo su počeli da rade u vojsci, zatim su prošli napornu i strogu selektivnu obuku za specijalne jedinice Vojske Srbije i onda se prijavili na osnovni kurs za snajperiste. Cilj osnovne snajperske obuke je obučiti profesionalne vojnike i podoficire za formacijska mesta snajperiste u specijalnoj brigadi. Polaznici osnovne snajperske obuke biraju se u jedinicama na taj način što mora da zadovolje princip dobrovoljnosti, to jest mora sami da se prijave i moraju da budu najbolji strelci u svojim jedinicama. Cilj današnje obuke je bio da obučimo polaznike osnovne snajperske obuke u savlađivanju terena različitim vrstama kretanja i u maskiranju. Obuka za snajperiste se u specijalnoj brigadi izvodi periodično i u skladu sa potrebama. Osnovna obuka za snajperiste podrazumeva da polaznici uče mnogo više nego što uče snajperisti u pešadijskim jedinicama, ali i manje nego što se uči na naprednoj snajperskoj obuci. Puška koja se koristi u toku osnovne obuke za snajperiste jeste M76. Standardna snajperska puška u Vojsci Srbije, samo što specijalci mogu da je koriste malo bolje od ostatka vojske. Na osnovni snajperski kurs sam se prijavio pre svega da dokažem sebi da sam sposoben i da mogu da izdržim sve napore i zahteve koje iziskuje jedna ovakva profesija. Stoji još nekoliko razloga zbog kojih sam se prijavio, to je zato što instruktori koji vode ovaj snajperski kurs uživaju veliku reputaciju kao vrhunski znalci u svom poslu, tako da od njih može da se nauči mnogo stvari koje nam mogu pomoći i u bilo kojim drugim aktivnostima koje obavljamo u našim jedinicama i na našim zadacima. Pre svega mogu da izvuku sve pozitivne osobine koje treba da ima jedan pripadnik Vojske Srbije. To je samodisciplina, strpljivost, hladnokrvnost, donošenje odluke u nekim bitnim trenucima kada je to bitno, nikakvu ishitrenost i neke druge osobine koje ne bi trebao da ima profesija snajperista. Popularna maskirna ili džili odela su deo standardne opreme snajperista, a zanimljivo je da se na kursu polaznici uče kako da sami naprave svoje džili odelo. Dobro maskiranje je jedan mali deo sadržaja obuke koji se vidi. Ne vidi se ljudska psiha koja je najvažnija za snajperistu. Sposobnost da vremenski dug period može da leži u travi gotovo nepomičan, ključna je osobina jednog snajperiste. Potreban je talenat, ali su presudni strpljenje, želja i volja, a ostalo se stiče stalnim uvežbavanjem. Važno je i pravilno kretanje.
Snajperisti igraju važnu ulogu u specijalnim jedinicama i najčešće rade u paru, ali su osposobljeni i da rade samostalno. Njihova taktika se svodi na rečenicu prvi vidi, prvi pucaj i prvi pobegni. Nemojte da vas buni da pobegni. Snajperisti su uvek u manjini i u svojim jedinicama, ali i u odnosu na neprijateljske snage. Zapravo, njih ima malo, a mogu da urade mnogo. Ako su dobro obučeni, dobro opremljeni i dobro zamaskirani, njihovo dejstvo je najčešće ključno u specijalnim operacijama. Botën kombëtare shqiptare njën mase 12.000 ushtarë. Në gjithë vend, në gjithë lagjë, në gjithë fshatë ka njerëz të armatës kombëtare shqiptare. Na mendojmë edhe jemë të ushtru për gjithë dit dhe gjonja se për gjithë dit rrezikojmë prej anmikut. Pa ka shumë e dini se anmiqë tonë jënë për gjithë dit sile në këta carë lazartë, na duhet i dalëm ndihmë këti poplit. Bisedimet, si ma si në amërë menja neve, nuk ka me pas kur farë suksesi. Me gjithë se qysh pe vitit 2000, pe vitit 2000, pe shemi edhe ju vetë. Duhet të dalim gjithë të grupit. Gjithë të dinë që të nga të nga mërë menja neve nuk ka me pas të pas të qështë. Me gjithë që të vitit të dini, të vitit dini, të shemi edhe një vetë, edhe nga honë për ata, për një gjithë, jo të ishtë i ndërë, jo të dojë të për ata, nga nuk besojnë asë të edhe unë e dojë ato, shumë të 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 Borde të Arlazarit duhet të gjithë në nërët që kërkorat që kanë qenë që na që që në kanë bërë. E na jemi një trojë të në vendin tonë. Në nuk përshkuj dhe më në përzi ati në sërbi. Po ata po vinë të na këtu. E për ata na duhet të mbrojnë që këtu, që të vendë dhe këtë në në shtarën e punë.